إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبده وحبيبه ورسوله أرسله الله تبارك وتعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون وصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين رضوان الله تعالى علينا وعليهم أجمعين ثم ما بعد Hvala neka je uzvišeni Allah onako kako to njemu priliči. Njemu zahvaljujemo i šućuramo na svim blagodatima kojima nas neprestano časti. On je jedan jedini, nema sudruga ni u čemu. Svjedočimo da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem njegov rob i poslanik. Neka su Allahovi najljepši blagoslovi i selami na njega, sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu čestitu porodicu, ahlul bejt, na sve njegove ashabe, ali posebno četvoricu pravednih halife, Abu Bekra, Omera, Osmana i Aliju, kao i na sve one koji slijede njihov put do sudnjeg dana, amin, ja rabbel alemin. Poštovana braćo, cijenjeni mu'mini, uzvišeni Allah, jalla wa ala, je sve moguć. On je stvorio stvorenja i odredio je da na nebesima vlada potpuni tevhid i potpuna pravda i na nebesima svi njega uzvišenog obožavaju. I niko od meleka nema pravo da bude nepokoran, niti ima mogućnost njemu uzvišenom. Na zemlji je stvoritelj dozvolio da drugačije stvari funkcioniraju. Na zemlji je Allah dželle ve ala dao da ovaj život bude od početka do kraja iskušenje i ispit. Dozvolio je ljudima da biraju istinu i neistinu, dobro i zlo, pravdu i nepravdu. Ali je čovječanstvo obavezao najvećom zadaćom. Čovjeka je zadužio najvećom obavezom, a to jeste da mi uspostavimo red na zemlji, da mi uspostavimo pravdu na zemlji i da ovdje vlada harmonija i da se jaki ophode prema nejakima, milostivo, blago i pravedno. I na osnovu ovog zadatka mi ćemo odgovarati na sudnjem danu kada budemo stajali pred njim. Allah je mogao i da na zemlji odredi da vlada atmosfera kao i na nebesima, ali njegova mudrost i njegovo savršeno znanje je prouzrokovalo da odredi da stvari na ovom svijetu funkcioniraju kako rekosmo. A za postizanje ovog cilja kojim smo zaduženi, uzvišeni Allah je čovjeku dao razum kao izvor svjetla, kao izvor onoga što je najvrijednije
i najkvalitetnije. I nijednom stvorenju nije dat razum osim čovjeku. Pored razuma uzvišeni Allah nam je dao znanje, izvore znanja. Objavio nam je knjige, slao poslanike, ukazao na uputu, ali također nam je stvorio sve moguće resurse na zemlji i u svemiru koje treba čovjek da koristi u pokornosti Bogu, u pokornosti njemu uzvišenom i za ostvarivanje ovih plemenitih ciljeva pravde, pravičnosti i uspostavljanje pravednog i ispravnog poretka na zemlji kako bi on bio zadovoljan, poslanik Muhammed sallallahu alaihi wasallam, a i naravno svi oni koji zdravo razmišljaju. I tu je ispit i tu je mejdan našeg djelovanja. Poslanik Muhammed sallallahu alaihi wasallam je najbolje pokazao kako se koriste svi ovi resursi i kako se poštuje Božji zakon i pravilo koje vlada na zemlji za ostvarivanje i postizanje ovih ciljeva. Resulullah Muhammed sallallahu alaihi wasallam je ulagao trud i napor, podnosio je žrtvu. Poslanik je poštovao svaki sebeb i svaki uzrok za postizanje plemenitih i ispravnih posljedica i ciljeva. Jer je ovo vjera razuma, vjera logičnosti i vjera dokaza, argumenata, vjera racionalnog rada i truda. Jer ovo nije vjera čuda. I zato je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem prošao tako težak put. Ali je organizirao shodno svim resursima koje mu je uzvišeni Allah dželle ve ala dao, organizirao je uspješnu zajednicu. Iskoristio je sve potencijale, pa je pravio izlaske i pohode za ostvarivanje onoga što mu pripada. A tek kada bi uradio sve što on može i što treba i što mora, kao što je Allah naredio, fettequllaha mastata'tum, bojte se Allaha koliko možete. To znači da moraš da iskoristiš svoj potencijal za ostvarivanje određenog cilja. Tek nakon svega toga bi Resulullah Muhammed sallallahu alaihi wasallam se izdvojio i činio dovu gospodaru, stvoritelju Allahu svemogućem, da ga pomogne na putu ostvarivanja onoga što je zacrtao. Karavana i meta koji mu je pripadao i bio je uzurpiran od strane Kurešija. Resulullah sallallahu alaihi wasallam nije sjedio u Medini, zikrio i činio neku dovu, dragi gospodaru, donesi, učini da mi to dođe i da mi onda to koristimo. Ne, nego je napravio organizaciju, napravio je sve ono što mu je bilo potrebno. Nakon toga je se izmaknuo i upućivao dove gospodaru svih svjetova do te mjere da mu je ogrtač pao sa leđa, a Ebu Bekr kaže, dosta je ovo, Allaho poslanče, pa dovoljno je, sažalio se sa Resulullahom alaihi salatu wasalam i njegovim stanjem. A onda mu je Allah dželle ve ala, kada je vidio da je Resulullah zaista
učinio sve što može i melek je poslao sa nebesa. 1000 meleka. Danas muslimanska zajednica i ummet Muhammeda sallallahu alaihi wasallam sa svojim pogrešnim razumijevanjem vjere vrlo često smiješno izgledaju. Nismo uradili ono što je potrebno. I ne činimo ono što nam je obaveza. Na svim nivoima i na svim poljima. A onda kažemo, molim Allaha da popravi stanje. To je pogrešno razumijevanje vjere. Slučaj ljudi koji tako shvataju stvari je kao primjer čovjeka koji stane ispred neizorane njive i livade i kaže, gospodaru dragi, dade mi da na ovoj livadi nikne i žita i pšenice i ječma i kukuruza i svih vrsta voća i povrća jer to mi treba. Šta biste rekli za tog čovjeka? Da se poigrava i smijava sa vjerom i sa svojim odnosom prema Allahu dželle ve ala. Ili čovjek koji želi da ima lijep, dobar, pokoran Allahu porod. Nije se oženio i kaže, gospodaru, dadi mi da imam i sinova i šćeri koji će rasti i koje ću ja njiviti. Danas ummet Muhammeda sallallahu alaihi wasallam liči na stanje ovih ljudi. Nismo iskoristili resurse. Nismo iskoristili Božije blagodati. Šta smo uradili na individualnom nivou? Koliko svaki musliman radi na svom intelektualnom, duhovnom i fizičkom podizanju i napredovanju? Koliko koristi svoje znanje, svoje mogućnosti da upotrijebi u službi istine i dobra i društva općenito? Koliko su se naši učitelji općenito, učitelji iz svih oblasti, jer kažu da društvo počiva na tri stuba, na tri kategorije ljudi, to su profesori ili učitelji, pravnici i lekari. U profesore i učitelje ubrajamo sve branše koje šire znanje, sve inženjere, sve one pozive koji podrazumijevaju širenje znanja. Šta su uradili naši i ljudi, šta rade općenito muslimani, ummet Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, da imamo zaista prave istinske eksperte i stručnjake iz svih oblasti? Imamo li ih ili su nas tu drugi pretekli? Nažalost, pretekli su nas. I pored toga što imamo Božiju knjigu koja nije izmijenjena, onaj ko ima Božiju knjigu, njega ne smije niko da pretekne ni u čemu. Autentičnu Božiju knjigu, neizmijenjenu. Ummet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem ima u nasljedstvu sunnet Rasulullaha sallallahu alejhi ve sellem. Nijedan sunnet ili praksa bilo kojeg poslanika nije sačuvan osim sunnet Rasulullaha alejhi salatu ve selam. Tačno sve u detalje se zna šta je ispravno, šta je neispravno. Direktne smjernice, sve uprekrat objašnjeno. Tolike resurse. Gdje je uvezivanje? Gdje je udruživanje? Gdje je stvaranje snage kako bi bili od pomoći i podrške cijelome čovječanstvu, bez obzira ko kome pripada i odakle potiče? To je onaj amanet kojim nas je uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala zadužio. Mi vrlo često odavde, sa ovih perifernih dijelova ummeta, vrlo često znamo da zamjeramo, posebno braći Arapa, pa kažemo, oni imaju ovo, imaju ono, ali od toga nema korist, imaju resurse te i te i te i te.
Pa braćo moja, i mi smo ovdje pali na tom istom ispitu, samo na mnogo manjem izazovu nego što je to njihov izazov. Njihov izazov su ogromna bogatstva, ogromne milijarde, zlatnici, srebrenjaci, države, teritorije. To im je izazov, a nama je nešto sitno. A ispit je isti i uglavnom pali na ispitu. E tu leži odgovor na stanje ummeta Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Oni koji su postigli to što su postigli, braćo moja, nekoliko vijekova prije su krenuli da rade, da se trude. A mi mislimo da možemo jednim savjetom, neosnovanim sad da kažemo, samo onako pro forme, da Bog dragi pomogne i to je to. Ne može to tako. Ne može to tako. To nije vjera koju je uzvišeni Allah objavio. To nije razumijevanje sunneta koje je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem pojasnio. Ovaj ummet mora da bude prvi u svemu. Ovom ummetu ne pripada da bude donji. Ovaj ummet mora da vodi. I ovaj ummet donosi sreću i blagostanje cijelome čovječanstvu. I pravdu, i rahmet, i milost, i blagostanje. A ponašanje, vrlo često ponašanje, onako općenito govorimo, da ako sam ja tu, ako mene ima, onda se ja trudim. Ako mene nema, onda nema ni angažmana ni truda. Ne donesi to nikakvoga hajra. Šta danas ummet Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, općenito počev od nas, šta se žrtvo i koliko se ulaže na Božijem putu? Mi kada čitamo siru Resulullaha sallallahu alejhi ve sellem, svi bismo voljeli da budemo Abu Bekr, da budemo Omer, da budemo Osman, da budemo Halid. To je lijepo poželjeti dok čitaš siru. Ali biti ono što su oni bili nije nimalo lahko i jednostavno. I nemoj da mislimo da je to bilo vrijeme kada nije bilo iskušenja. Ne. Iskušenja i izazova ima u svakom vaktu i zemanu. I u svakoj generaciji. Takva je priroda života. Ali kada mi sami dođemo na mali ispit gdje nešto treba da se podnese, nemoj mene, može li neko drugi? E, izvini, sami smo odgovorili zašto nam je stanje ovako kako jeste. A mi smo najpreči jer imamo najveće vrijednosti, da zaista budemo od najveće koristi, prije svega sebi, a onda i drugima. Da budemo u intelektualnom, organizacionom smislu prvi, broj jedan, najbolji, u smislu angažmana, trude i požrtvovanosti, da budemo prvi. I kako ćeš ojačati ummet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem tamo negdje? Pa tako što ćeš prije svega sebe ojačati. Sebe ojačati i koristiti sva sredstva da dođeš do tačke gdje možeš da pomogneš tamo negdje nekome drugome. Ali naravno da neko ne misli da smo mi protiv dove. Dova je najveći resurs. Ali uzmite primjer dobrog domaćina u nekom naselju, selu, gradu, koji ima dosta posla i obaveza kod kuće. Ako bi njegove komšije vidjele da on zaista uloži napora da namiri sve to što ima od obaveza, a ne može da stigne, svi će mu pomoći. Ali ako taj sve vrijeme gleda svoje obaveze, ljenčari, naslonjen na svojoj sofi, na svom krevetu ili kauču i tako dalje, kaže, vala, dobro bilo da mi pomognete ovo. Je li to pristojno? Pa nije pristojno. Hoće li mu pomoći? Pa neće mu pomoći. Allah je svemoguć. Ali jednostavno on je odredio da drugačije stvari funkcioniraju na zemlji.
I mi smo obavezni da poštujemo taj zakon. Nemoj da oni koji nemaju Kur'an i svjetlo i koji nemaju uputu da bolje razumiju stvari od nas. To nije u redu. To je neprihvatljivo, to je nedopustivo. I mi ćemo jedni drugima na dunjaluku naći milion izgovora. Posebno svako za sebe. Mi smo tu eksperti da se izvučemo. I ako se budemo izvukli jedni kod drugih, valja stat pred gospodara svih svjetova, pa njemu odgovoriti. Njemu odgovoriti gdje izgovori ne pale, gdje izgovori ne koriste, nego samo argumenti, samo dokazi, samo činjenice, samo istina, a ne nikako obmana, a ne nikako prevara, a ne nikako, ne daj Bože, laž i neistina. I zato, braćo moja draga, onaj ko želi da ojača umet, mora sebe ojačati. Mora na sebi stalno raditi. Prvi zadatak. Uvijek napreduj. A onda nakon toga trudi se da to preneseš na svakog muslimana koga poznaješ. A onda radi na tome da se ta energija uveže na svim poljima, na svim nivoima, da se to sjedini, pa da to bude neprobojni bedem koji niko ne može ugroziti, a kamoli srušiti i probiti. To je put kojim nas uči Kur'an i sunnet Rasulullaha sallallahu alaihi wasallam. Jer kao što rekao smo, ovo je vjera razuma, dokaza i rada, konkretnog rada, a nije vjera čuda i trikova. Da neko tamo radi šta hoće i da dođe kod nekog galima, da riješi mi ovaj problem neki, da me dotakneš da mi riješi problem. Ne može to tako. Ne može to tako. Ovo je vjera koja nema nikakve kontradiktornosti između zdravog razmišljanja i objave koju je Allah subhanahu wa ta'ala objavio. Bez obzira na gorku realnost i stvarnost. U umetu Muhammed alejhi salatu vesselam ummet napreduje. Ummet jača u odnosu na 50, 60, 70 godina i halove u kojima smo bili. Ummet se budi. I zato i nastaju određeni problemi. Ummet se osvješćuje. I istinu niko nikada ne može utrijeti sa zemlje. Ali je pitanje ko će da budu njeni nosioci. I to je naša preokupacija. Da ja budem nosioc istine i da ja budem ta obećana skupina koja nije nikada popustila i koja nije nikada odustala. A gdje god neko odustane, istina se povuče, ali napreduje tamo negdje drugdje. To je Božji sunnet. To je Božji zakon. To je Božje pravilo. I koje se nikada prema nikome ne mijenja. U tom smislu, braćo moja draga, posmatrajmo stvari. I radimo na popravljanju onoga što se može popraviti. Svakome je od nas dato da živi određeni period u životu na ovom svijetu. A svakome je to kratak period. Koliko god da živi, to je kratko. Jer to prolazi, a ono sve što dolazi, to je blizu. I eđel je svakome blizu. Pa makar i 100 godina živio, to je blizu. To se troši. A najsrećniji su zaista oni koji shvate ozbiljno i istinski ovu činjenicu, a zatim sve svoje resurse i kapacitete upotrijebi da sebe stavi u službi Božije vjere. Jer jedna od dova u hadisu Rasulullaha sallallahu alejhi ve sellem jeste da nas Allah upotrijebi u vjeri, a da nas ne zamijeni.
Allahu dragi, upotrijebi nas, a nemoj nas zamijeniti. Da te upotrijebi znači da budeš na pravom putu i da budeš istinski pomagač istine i dina. A ne daj Bože da nas zamijeni, to znači da smo zaslužili kaznu, da smo pali na ispitu, pa nas on zamijeni drugim koji će sigurno pomoći din, koji će pomoći vjeru. Kada je došao Resulullah u Medinu, zatekao je određene narode i kategorije koji su ga prepoznali da je on Božji poslanik. Prepoznali su ga da je on Božji poslanik, vidjeli ga, čitali u svojim knjigama, ali nisu ispoštovali Božiju blagodat, pa je Allah poslao mnogobožce koji su rekli: požurite i povjerujte u Božijeg poslanika prije tih i tih. Nemoj da vas preteknu ovom hajru i ovom i u ovom dobru. I pretekli su ih. I pretekli su ih. Allah jednu generaciju, jednu kategoriju zamijenio drugom. A istina, je li joj falilo šta? Nije. Ona je jasna, ona je najmoćnija i ona je iznad svih. I niko monopol nad njom ne može imati. Samo je poenta, kao što rekao smo, ko će se upisati u njene istinske nosioce i pomagače. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfiru Allah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwa al-ghafur al-rahim. الحمد لله حمد الكاملين والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. تعظيم لنبي وتكريم لفخامة شان شرف صفي. وقال ربنا عز وجل من قائل مخبرا به وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وجناب براتشو Evlija Čelebija kada je prošao ovim prostorima prije nekoliko vjekova opisao je sve što je zatekao u naseljima u kojima danas mi živimo. Spominje i šeher Novi Pazar, spominje džamije, hamame, medrese, Novopazarsku banju i Lidža. Za Sombor je rekao da je našao i zatekao 7 džamija i 7 mesdžida u Somboru, u Vojvodini, i 2 medrese. Austro-Ugari su sve to srušili. Allahovom dželle ve ala dozvolom i dobrotom u organizaciji Mešihata islamske zajednice muftijstva Novosadskog ponovo se pokreće inicijativa i iznajmljanje prostor za mesdžid u ovom gradu. I za nekoliko godina nakon što na tom području ništa nije imalo od infrastrukture muslimanske zajednice, ništa, bio je samo jedan hođa koji je obavljao potrebe po koje muslimanske porodice, koja je izrazila želju, jer mnogi nisu znali ništa šta im je obaveza. Danas imamo Novosadsko muftijstvo koji ima međlis u Beočinu, međlis u Novom Sadu, međlis u Subotici, islamski centar u Adicama, u Velikom Ritu, u Beočinu također. Sada se pravi i u Adicama islamski centar, evo vidite i u Somboru. To je zahvaljujući gospodaru svih svjetova. To je njegova dobrota prema nama. Ali naravno nakon toga i truda koju je rukovodstvo islamske zajednice sa svojim muslimanima i džematlijama, pametnim ljudima, odradilo do sada. I evo to se nastavlja i napreduje se, hvala neka uzvišeni gospodar svih svjetova. To je nevjerovatno veliki doprinos i velika pobjeda. Ali mi tim ljudima moramo pomoći. Gdje god možemo da pomognemo, mi moramo da pomognemo. Obaveza je
i privilegija. Zamisli ti kroz određenu donaciju i određeni angažman i trud pomogneš izgradnju Božije kuće i ti odeš svojim putem i svojim obavezama, zaboraviš. Ali se vapi teku, gospodar tvoj ne zaboravlja. La yadhillu rabbi wa la yansa. Moj gospodar nikada ne zaboravi. To te sretne na sudnjem danu. Pa ima li veće privilegije od ove? Nema. I ove sergije nisu teret. Ja zastupam stav da svake džume ima sergija za neki hajr, za neko dobro. One nisu obavezne, ali su privilegija. Nemojmo sprečavati ljudima da se osevabe na Allahovom dželle ve ala putu. I zbog toga, braćo moja draga, kao i svaki put, stanimo uz ovaj projekat ozbiljno suštinski, junački, muslimanski, onako kako pripše pravim muslimanima koji čitaju Kur'an i slijede Rasulullaha Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun aqimi s-salah.